U organizaciji Sportskog saveza opštine Žitište u Banatskom Dvoru na fudbalskom stadionu održan je tradicionalni atletski kros za učenike osnovnih škola Žitištanske opštine. I ovog puta se na najbolji način pokazalo da je kros jedna od najpopularnijih sportskih manifestacija koju uz svesrdnu pomoć aktiva nastavnika fizičkog vaspitanja organizuje Sportski savez opštine Žitište. Po tradiciji, dugoj 8 godina, početkom meseca oktobra, učenice i učenici osnovnih škola takmiče se u trčanju. Pravilo je da na krosu učestvuje po jedna devojčica i jedan dečak iz svakog odeljenja, svakog razreda, svake osnovne škole. Krosu prethode takmičenja u osnovnim školama jer na njemu učestvuju samo najuspešniji. Međutim, na kraju se po pravilu pojavi više takmičarki i takmičara što organizacioni odbor koji čine nastavnici fizičkog vaspitanja sa zadovoljstvom prihvata. I pamet biraš i ljubav i sjaj, da vrhove zvezda diraš. Ove godine kros je kao i mnogo puta do sada održan 3. oktobra na izvanrednom terenu u Banatskom Dvoru. Dužni smo da izrazimo zahvalnost fudbalskom klubu Banat iz Zrenjanina koji nam omogućava održavanje takmičenja na njihovom stadionu. Dobar domaćin krosa, kao i do sada, bila je osnovna škola Đura Jakšić iz Banatskog Dvora, kojoj također dugujemo zahvalnost. Nek ti budu inspiracija, probaj biti najbolji i nešto dobro napravi, ma zaljubi se, nek vide svi. Na samom početku treba istaći da na takmičenju nije bilo povreda, tako da je ekipa Doma zdravlja Žitište, koja brine o zdravstvenoj bezbednosti učesnika, uživala posmatrajući trke. Prema pravilima krosa trči se ukupno 16 trka. Sportski savez, kao u ostalom i za sva takmičenja na nivou opštine, obezbeđuje besplatan prevoz, užinu, osvežavajuće napitke i priznanja, a zajedno sa Domom zdravlja i Odeljenjem unutrašnjih poslova brine o fizičkoj i zdravstvenoj bezbednosti svih učesnika. Na ovogodišnjem krosu zlatne medalje osvojili su prvi razredi Nikolina Sivčević i Goran Prošić iz Banatskog Dvora. Drugi razredi Sanja Milosavljev iz Banatskog Dvora i Lučijan Ursu iz Torka. Treći razredi Milica Nikić iz Žitišta i Nikola Sebešćan iz Srpskog Itebeja. Četvrti razredi Milica Stojić iz Srpskog Itebeja i Ratko Knežević iz Česterega. Peti razred Danica Radin iz Međe i Nikola Omaljev iz Srpskog Itebeja. Šesti razredi Ana Janu i Luka Rošu iz Torka. Sedmi razredi Bojana Jakšić iz Banatskog Karađorđeva i Richard Rice iz Torde.
8. razredi Sofija Ivković iz Banatskog Karađorđeva i Ognjen Umićević iz Žitišta. Takođe, po tradiciji, priznanja najuspešnijim na takmičenjima koje organizuje Sportski savez dodeljuju predstavnici lokalne samouprave pod čijim se pokroviteljstvom takmičenja i organizuju. Ove godine priznanje je uručio predsednik opštine Žitište Dragan Milenković, koji je, da vas podsjetimo, dugogodišnji sportski radnik i jedan od organizatora rekreativnih igara građana opštine Žitište, popularnih Rio. Na kraju, ocena je organizacionog odbora da je sve bilo kako valja.